Cijeni gledalce, pratite Federaciju danas. Zbog sve češćih i brutalnijih napada na novinare, pripadnici ove profesije okupili su se u 12 sati ispred Narodnog pozorišta u Sarajevu. Poruka je jasna. Novinarstvo nije zločin, zaštitite novinare na adekvatan način. Povod okupljanja je brutalni napad na novinara BN televizije Vladimira Kovačevića. Pripadnici policijske uprave Banja Luka intenzivno rade na rasvjetljavanju napada na Kovačevića. Saslušano je više od 20 osoba, a pronađeni su predmeti koji će poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku. Banja Lučko okružno tužilaštvo napad je okarakterisalo kao pokušaj ubistva. Ovo je kap koja je prelila čašu i zato stižu osude sa svih strana. Žestoka poruka poslana je iz Sarajeva. Novinarstvo nije zločin, novinari nisu zločinci. Da se zaustave ne samo nasilje nad novinarima, nego da se zaustave pokušaji ubijanja kako medija, tako i novinara, urednika i svih onih koji pokušavaju da svojim radom i angažmanom doprinesu demokratizaciji ovog društva. Novinari su žrtve i postaju sve češće žrtve sistema, žrtve odmazde političara. Apsurd je da je za sve češće napade na novinare odgovorna vlast koja zapravo treba štititi novinarsku profesiju. Nedopustivo je da napadači ostanu nekažnjeni, poručeno je iz Sarajeva. Ne treba vlast ništa da uradi za nas. Mi to ne očekujemo, ali očekujemo institucije da rade u interesu svih građana Bosne i Hercegovine, pa tako i novinara. To je naš posao. I ako ga profesionalno radimo, normalno da nekome neće biti drago zbog toga. Ali ako neko misli da će u 21. vijeku bilo koja informacija ostati tajna, Boga mi je glup. U demokratskom društvu važna je sloboda govora i medija. I zato je novinarstvo profesija koja zahtjeva odgovor na svaku vrstu pritiska. Poruka je za mlađe generacije. Novinarstvo još uvijek jeste posljednja linija odbrane pred onima koji su moćni i u savezništvu sa građanima, sa javnošću, novinarstvo još uvijek može napraviti promjenu. Osim udruženja nevladinih organizacija, političara, podršku novinarima dali su i građani Sarajeva, jer kako kažu, novinari su ti koji ukazuju na njihove stvarne probleme. I novinari iz Zenice, kao i drugi medijski radnici iz svih redakcija, okupljanjem su pružili podršku teško povrijeđenom kolegi BN televizije. Tražimo da se procesuiraju i kazne svi odgovorni za učestale napade na novinare. Do sada smo se borili u zaštiti prava svih obespravljenih, spremni smo se boriti za zaštitu svojih prava, poručeno je sa današnjeg skupa. Na sve teži položaj novinara ukazali su i okupljeni u Mostaru. Tamo je Kristina, kojoj želim dobar dan. Dobar dan. I u Mostaru su novinari šetnjom iskazali podršku pretučenom kolegi Vladimiru Kovačeviću. Zatražili su oštru osudu i procesuiranje odgovornih za sve učestalije napade na novinare u Bosni i Hercegovini. Solidarnost sa Banja Lukom, Sarajevom, Zenicom te ostalim gradovima kako bi skrenuli pažnju na sve teži položaj novinara. U ovoj godini zabilježeno je više od 40 napada na novinare u BiH. Mi nismo mete, mi smo ljudi samo koji rade svoj posao. Molim vas, dopustite nam da radimo svoj posao. Poštujte novinare, na taj ćete način najbolje poštovati i javnost, ali i demokratske odnose u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina ulazi u predizbornu kampanju i političku borbu. Stoga već vlada strah od kampanje koja će, ističe Faruk Kajtaz, po svim pokazateljima biti izuzetno eksplozivna. Oni ne smiju nasjedati na te jeftine političke trikove, trebaju se baviti svojom profesijom i na taj način pokazati da respektuju i sebe i javnost. Novinari kao i mediji su u jako lošem prvo reći financijskom stanju, a onda to je jako dobro iskorišteno da se i u političkom smislu iskoristi ova naša profesija. Vidljive su samo fizičke prijetnje i napadi na novinare, dok se verbalne gotovo i ne prijavljuju. Današnjom šetnjom od Trga Hrvatskih velikana do Španjolskog trga prosvjednici su poručili napad na novinare ne može se tolerirati. Iz Mostarskog studija za danas toliko. Hvala i doviđenja. Kristina, hvala i tebi i doviđenje.
a ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić smatra da je napad na novinara BN televizije pokušaj ubistva. Mektić smatra da je u Banja Luci stvorena atmosfera linča, sve s ciljem izazivanja straha kod građana kako ne bi izašli na izbore 7. oktobra, te kako bi bio ugušen građanski bunt, za što tvrdi da ima i pouzdane informacije. Ovo nije obični incident, ovo je pokušaj ubistva, ovo je dakle ubistvo u pokušaju, kvalifikovano, izvršioci su dakle umišljajno metalnim šipkama napali Kovačevića, tukli pa šipkama isključivo po glavi. Je li to normalno da novinara tuku željeznom šipkom ovde? Je li to država reda? Je li to država zakona? Je li to država pravde? Ovdje samo obični čovjek može da nastrada. Fabrika Gikil Lukavac neće dobiti novu okolinsku dozvolu dok ne ispuni sve uvjete predviđene zakonima o zaštiti zraka, okoliša i upravljanja otpadom. Uprava Gikila danas je predstavila projekte okolinski prihvatljivog rada ministrici okoliša i turizma Federacije Diti Đapo, za čiju će realizaciju izdvojiti oko 6 miliona maraka. Federalna uprava za inspekcijske poslove izdala je rješenje o obustavi rada Gikilu na mjesec koje je na snazi do realizacije konkretnih projekata na zaštiti zdravlja ljudi i životne sredine. Prvom okolinskom dozvolom oni su trebali da ulože oko 112 miliona u modernizaciju i zaštitu te opreme, odnosno tehnologije u azotari, energani, koksari, fabrici katrana i slično. Međutim, oni ništa od toga nisu uradili. Stoga mislim da čak i kada podnesu zahtjev, bit će jako teško sve to izanalizirati, no sada smo u situaciji da vidimo da li će uopće u ovom roku kojim je ostavila inspekcija oni izvršiti sve te mjere. A rok od 30 dana polako ističe. Kompanija radi sa smanjenim kapacitetom proizvodnje. Direktor se brani sa slobode uz izrečene mjere zabrane uz optimizam da se sve može riješiti bez zatvaranja fabrike. Nadamo se da ćemo riješiti ovaj problem. Biće bolje za okoliša i demonstrirat ćemo da će sve biti u redu. Bez okolinske dozvole upitna je i sudbina radnika koji su spremni na sve kako bi sačuvali radna mjesta. Problem Gikila je zaista veliki i mislim da nema osobe, pa ni ministrica sama, da može donijeti takvu odluku da li će Gikil raditi ili neće. Loptica je prebačena na upravu Gikila koja mora uraditi kratkoročne mjere zbrinjavanja otpada. Gikil upošljava 1000 radnika, a nakon nedavnih ekoloških incidenata istragu o stanju u ovoj fabrici je pokrenulo tužilaštvo Tuzlanskog kantona. O stanju sigurnosti u Tuzlanskom kantonu u nastavku govori kolegica Mirela, kojoj želim dobar dan. Dobar dan od dana tebi i našim gledateljima. Stanje sigurnosti u Tuzlanskom kantonu u prvoj polovini ove godine je zadovoljavajuće, tvrde u MUP-u Tuzlanskog kantona. Ipak još zabrinjava negativna statistika u sigurnosti saobraćaja i porast autokriminala. Od 42 ukradena automobila, samo 12 automobila je pronađeno i kradljivci uhapšeni. Naglašavaju izuzetno uspješnu borbu protiv privrednog kriminala i korupcije. Nadležnom tužilaštvu je podneseno 46 izvještaja o počinjenom krivičnom dijelu privrednog kriminala i korupcije. To je za 24 izvještaja više u odnosu na prošlu godinu. Materijalna šteta se procjenjuje na oko 2,5 miliona maraka. Nadležnim tužilaštvom podnesen izvještaj protiv odgovornih lica iz općine Tuzla, javne zdravstvene ustanove, apoteke, gradske apoteke Tuzla, Doma zdravlja, Kladanj i Lukavac, zatim Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona, javnog preduzeća Šume TK, kao i nekih drugih privrednih subjekata, sve u svemu znači primjeten je napredak u ovoj oblasti krivičnih djela na području Tuzlanskog kantona. Ova najnovija dešavanja oko Gikila, vidjeli ste o čemu se radi i tako dalje, da smo svi na neki način poduzeli aktivnosti da se i riješi problem Gikila kao velikog prije svega zagađivača na području Tuzlanskog kantona, pa i sve ono ostalo što se dešava u Gikilu, to radi tužilaštvo. No MUP se neefikasno bori protiv korupcije u vlastitim redovima. Ponovnim izmjenama zakona bit će onemogućeno policajcima koji su zbog korupcije i zloupotrebe položaja osuđeni do godinu dana zatvora da nastave da rade u MUP-u. Tako da smo iz svoje odredbe brisali dio taj teksta koji se odnosi na danu
stupanja na izdržavanje kazni, što znači umjesto toga smo stavili danom pravosnažnosti takve odluke, dovoljno samo pravosnažna sudska presuda koja kaže 3 mjeseca ili strožija kazna. Retroaktivne primjene zakona naravno neće biti, pa će osuđeni policajci koji su u protekle 2 godine novčano platili zatvorsku kaznu i dalje nastaviti da rade u MUP-u. Zabrinjava i negativna statistika u sigurnosti saobraćaja i porast autokriminala. Ukradena putnička motorna vozila su mlađeg godišta i za koja se dobija veća cijena, što sugeriše da osobe koje otuđuju putnička vozila već nađu kupce za ta vozila, kazao je portparol Šarić. A danas za sada toliko iz Tuzle, ponovno smo sa vama pred kraj emisije. Tako je, Mirela, hvala za sada. Pred kantonalnim sudom Sarajevo, Almire Jubović izjasnio se da nije kriv za navode iz optužnice kojom ga se tereti da je prouzrokovao smrt 3 djevojke te jednu teško ozlijedio. Podsjećamo je Jubović sa automobilom 29. juna velikom brzinom zabio u metalni stub na autoputu u Butilama kod Sarajeva, upravljajući neregistriranim automobilom bez važeće vozačke dozvole. Branilac Jubovića ističe da postoji mogućnost nagodbe o priznanju krivice. Ovo je danas trebalo da bude ovako izjašnjenje, s tim što ćemo vrlo brzo uputiti pisani prijedlog tužilaštvu za sklapanje sudske nagodbe u ovoj krivično-pravnoj stvari. Mislimo da je sudska nagodba za njega u ovom momentu najbolja s obzirom na stanje spisa, a i smanjit će stres kako njegovu tokom suđenja, tako i ovih ožalošćenih porodica. Iskreno, ja sam mislio i očekivao da će se izjasniti da je kriv. Samim tim bi skratio ovaj postupak, jer smatram da dovoljno postoji dokaza i indicija da je on zaista počinio to što stavlja na teret. Na ovakav način će se čitav predmet dostaviti sudjećem vijeću od 3 sudija koji će zakazati glavni pretres u roku 30 dana. Krajiška djeca će u školske klupe ipak sjesti 3. septembra. Nakon danas potpisanog sporazuma sa vladom USK, sindikalisti su odustali od generalnog štrajka kojeg su najavili još krajem prošle školske godine. Prema potpisanom sporazumu, prosvjetarima će biti isplaćene naknade koje nemaju karakter plata, regres i za one koji su imali ugovore do 1. juna, a što je najvažnije, prvi put nakon 20 godina predškolsko obrazovanje imat će standarde prema kojima će obrazovati djecu. Prije svega tu se odnosi na tko može raditi, kvadratura koju mora zadovoljavati, vrtić, radno osoblje, ishrana, sve to u ovim pedagoškim standardima. Prvi naš zahtjev oko izmjene i dopune kolektivnih ugovora je garancija, ovaj protokol, da idemo u tu izmjenu. Što se tiče sporazuma, on je garant da će se ta dugovanja iz prethodnog perioda u određenim intervalima isplaćivati. I nova školska godina u svim osnovnim i srednjim školama na području BPK Goražde počinje 3. septembra. Prema informacijama Resornog ministarstva za obrazovanje, u novu školsku godinu krenuće 2900 učenika, što je približno isti broj u odnosu na prethodnu godinu. Nabavka udžbenika već je počela, a najviše izdataka imaće roditelji koji u školskim klupama imaju 2 ili više djece. Za komplet udžbenika od 1. do 9. razreda osnovne škole roditelji će izdvojiti u prosjeku 170 maraka. Mirsa Tiro sa minimalnom penzijom od 340 i invalidninom od 50 maraka školuje 3 djece. To znači da samo za nabavku udžbenika mora izdvojiti oko 500 maraka. Što moram kupiti opremu, garderobu i sve ostalo, tako da to izađe džuture kad bi čovjek sve računao. Iako ja ne računam, ono sam da ponesu ujutru, treba mi oko 200 maraka. Mirsadova primanja daleko su ispod iznosa potrebnog za školovanje 3 djece. Teško ja moram raditi u mjesecu bar 15 dana privatno da bi uspio normalno djeci da nešto obezbijedim, ne preko nikakve granice, nego ono u normali da imaju ponije dinari, da imaju normalno novu majicu i nove pantole i to ti je to. U namjeri da olakšaju školovanje učenicima lošeg socijalnog stanja, u resornom ministarstvu su i ove godine osigurali određena sredstva za nabavku besplatnih udžbenika. Na osnovu ugovora koje je naše ministarstvo potpisalo sa Federalnim ministarstvom obrazovanja i nauke, doznačena su nam sredstva u iznosu od 8400 konvertibilnih maraka,
koje smo isključivo upotrijebili za kupovinu udžbenika za socijalno ugrožene kategorije učenika i to za pete razrede. Roditeljima učenika koji pohađaju ostale razrede osnovnih škola, a također su lošeg finansijskog stanja, na raspolaganju su školske biblioteke u kojima se godinama skupljaju već korišteni, ali važeći udžbenici. Oni koji se mogu iskoristiti podijelimo učenicima koji stvarno nisu u mogućnosti da kupimo, pogotovo uz porodice koje imaju dvoje ili više djece i koji trebaju pored udžbenika i školskog pribora odjeću, obuću da kupi. Školska godina za sve učenike osnovnih i srednjih škola na području BPK Goražde počinje 3. septembra ove godine. Predstavnici vlade, Direkcije za puteve Srednjobosanskog kantona te izvođači radova potpisali su u travniku ugovor o izgradnji i saniranju regionalnih puteva na području ovog kantona. Ugovorom je predviđeno da izvođenje radova počne već za 7 dana, a rok za završetak je pola godine. Izgradnja i sanacija 36 km regionalnih puteva na području Srednjobosanskog kantona. Sredstvima osiguranim kreditnim zaduženjem kod Razvojne banke u iznosu od 18 miliona maraka, zvanično je počela potpisivanjem ugovora sa izvođačima radova, čiji početak se očekuje već naredne sedmice. Mi smo do sada pripremili 7 miliona i 200 hiljada maraka potpisali ugovora. Završen je tender i za dionicu Novi Travnik Gornji Vakuf, da dionica Pavlovica, Gornji Vakuf, gdje imamo 12 km makadama. Ulaganje u infrastrukturu, kako ističu iz kantonalne vlade, a prije svega u puteve, znači i stvaranje povoljnije privredne klime te privlačenje investitora, a sve sa ciljem obezbeđenja boljih uvjeta života i rada građana ovog kantona. Putna infrastruktura znači da otvaramo mogućnost dolaska novih investicija, novih radnih mjesta, da pojačavamo sistem investiranja u ovaj kanton i naravno ono što je najbitnije, gradimo dobru mrežu puteva. Kreditom će biti finansirana izgradnja i sanacija 8 putnih pravaca, od čega će najviše biti izdvojeno za 12 km dionice regionalnog puta Gornji Vakuf-Uskoplje, 6 miliona maraka. O kulturi u nastavku emisije najprije iz Tuzlanskog studija. Mirela, izvoli. Večeras u okviru kulturne manifestacije Ljeto u Tuzli počinje 18. festival Pozorište bez granica. Organizator festivala je Draft Teatar iz Tuzle, a tokom 5 festivalskih dana bit će izvedeno isto toliko pozorišnih predstava domaćih i pozorišta iz regiona. Narednih dana Tuzla će biti domaćina amaterskim i profesionalnim pozorištima iz Šida, Novog Sada, Štipa, Prokuplja. Biće komedija, ali i nešto ozbiljnih žanrova. Festival će otvoriti domaćin Draft Teatar predstavom Evropejci. Bilo je puno prijava, mi smo izabrali festival koji po nama treba bude interesantan, šarolik. I za svakog pa nešto, ove godine dominiraju teme za mladi jer smatramo da su mladi sad u nekako centru zbivanja. Draft Teatar je amatersko pozorište koje postoji već 27 godina, a festival Pozorište bez granica je njihov najdugoročniji i najuspješniji projekt. Svoju dugovječnost i popularnost u gradu i zemlji, ali i van njenih granica, pojašnjavaju ovako. Čini mi se da Draft radi uvijek nešto što je bliže i mlađim ljudima i što je aktuelnije i ono prisutnije za sredinu. Svih 5 predstava 18. festivala Pozorište bez granica bit će izvedene na pozornici Narodnog pozorišta Tuzla s početkom u 19 sati i 30 minuta. Za sve interesirane ulaz je besplatan. Adnana, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas iz Tuzle. Ponovno smo sa vama u četvrtak. Doviđenja. Mirela, hvala tebi i ostalim kolegama iz Tuzle. Doviđenja. Iza ansambla Bosanskog narodnog pozorišta Zenica je još jedna uspješna umjetnička sezona. Uz izuzetno uspješan 17. festival BH Drame, 68. umjetničku sezonu obilježilo je 8 premijera i brojne nagrade sa domaćih i međunarodnih festivala, te nastavak uspješnih koprodukcijskih projekata. Sudeći po najavama za narednu sezonu, pozorište namjerava potvrditi svoje liderstvo u ovoj oblasti kulture u Bosni i Hercegovini. Unatoč svim problemima produkcijskim, organizacionim pa i društvenim, Bosansko narodno pozorište uspjelo je nastaviti misiju angažirane kulturne institucije. 8 premijera, 10 nagrada i priznanja sa domaćih i međunarodnih festivala te uspješna organizacija 17. festivala BH Drame i autorskog teatra samo je dio urađenog.
Drugu godinu zaredom osvojili smo nagradu za najbolju predstavu u cjelini na regionalnim pozorišnim susretima u Brčkom. Nakon što smo godinu prije to isto učinili sa predstavom Dragna Hvesten, ovaj put nagradu je uzela predstava Moja fabrika. Sva tri segmenta dječje, omladinske i lutkarske scene BMP-a u protekloj sezoni imali su po jednu premijeru, ali i druge sadržaje u funkciji promocije pozorišne umjetnosti za djecu i mlade. Ono što smo po prvi put imali priliku ove godine, to je da učestvujemo u okviru međunarodne stručne konferencije koju organizuje Baza Art u Beogradu, ponovo s jednom našom procesnom dramom i s našom predstavom Kamenje. BMP će nastaviti suradnju i sa MES festivalom. Pored umjetničkih razloga, to je, kaže direktor ovog festivala, i egzistencijalni usud kulturnih institucija u Bosni i Hercegovini. Nažalost, podsjećamo da nema Ministarstva kulture na državnom nivou i da također trenutna politika federalnog ministarstva je u vrlo zabrinjavajuća kada je u pitanju odnos prema institucijama koje gaje internacionalni karakter kulturnih programa u našoj zemlji. U najavi predstojeće sezone u BMP s ponosom ističu predstavu Bure Baruta, međunarodni projekt Makedonije i Bosne i Hercegovine, čije su pripreme u punom jeku, te premijere Ružičasti mjesec BH dramaturga Darija Bevande i Ljudožderke ili Kako sam ubila svoju porodicu autorice Lejle Kalamović. Mi nastavljamo sa podrškom našim domaćim autorima i autoricama. Isto tako ono što je karakteristično za naše pozorište da imamo preizvedbe, to su sve tekstovi koji će prvi put ugledati svjetlo dana na našoj sceni. Tri premijere po školskim lektirama najavljuju i sa dječje, omladinske i lutkarske scene. 28. augusta 1995. godine sa položaja Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske RS-a na uže gradsko jezgro Sarajeva ispaljeno je više minobacačkih granata. Jedna je pala ispred pijace Markale i usmrtila 43, a ranila 84 civila. I pored nalaza nadležnih komisija i sudskih presuda, o tom zločinu i danas se raspravlja. Na ovom mjestu su ubijeni. Ubijeni su građani Sarajeva, civili. Došli su da kupe hranu za svoju porodicu. Među njima bili su i 15-godišnji Dario i Adnan. Oni su izašli ispred vrata, ja sam ostao u tržnici. Granata je pala, oni su poginuli, mene je detonacija bacila, ustao sam da vidim šta je sa njima, izašao sam pred vrata, imao sam što da vidim. Ljudi su ležali, jedni vriskali, drugi mrtvi, treći više na ogradama. Džemo Avdić tada je posljednji put vidio prijatelja Hidajeta Alića. 23 godine nakon masakra slike se vraćaju u sjećanje. Vidio sam masakr, a tek sam uveče saznao da je i moj prijatelj. Hidajet, među onima koji su ovdje. Markale 2 bio je direktan povod napada NATO snaga na položaj vojske RS-a oko Sarajeva. Vojno-političko rukovodstvo Srba bilo je tada prisiljeno na deblokadu i povlačenje artiljerije oko glavnog grada Bosne i Hercegovine. I tada kreću teorije zavjera, u čemu je najviše prednjačio Radovan Karadžić, prvostepeno osuđen u Haškom tribunalu i za ovaj zločin. Tvrdio je da su Sarajlije sami sebe gađali. Cela priča i s Markalama 1 i Markalama 2 smišljena i podmetnuta, ova da bi se dobilo NATO bombardovanje koje je i dobijeno. A da su sve ovo stari leševi doneseni sa fronta. Gledao sam i Karadžića u Haškom tribunalu kako govori da smo mi to izmislili sve, da smo donosili ovdje mrtve ljude, kako smo to sve naštimali. Da su zločinci ubijali iz mržnje, nagonom fašističkih ubica, sve one koji nisu pripadali njima. Grad nije ubijena, Bosna i Hercegovina je opstala, poručeno je danas. Na doživotnu kaznu zatvora zbog ovog zločina je osuđen Stanislav Galić, a prvostepeno i Ratko Mladić. Na Akademiji nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine u Sarajevu održana je komemorativna sjednica povodom smrti akademika Ivana Štrausa, jednog od najznačajnijih i najvažnijih arhitekata Bosne i Hercegovine, ali i cijele regije. Autor nekih od najprepoznatljivijih objekata grada Sarajeva i brojnih građevina na prostoru cijele bivše Jugoslavije, preminuo je 25. augusta ove godine u Sarajevu u 90. godini.
kompletna arhitektonska i umjetnička ličnost, svojevrsni i jedinstveni kreator prostora i graditelj specifičnih, snažnih i čistih geometrijskih formi, akademik Ivan Strauss svojim se ukupnim djelovanjem istakao kao vrsni predstavnik izuzetne generacije jugoslovenskih arhitekata. On je predstavnik te jedne generacije koju mi danas gledamo kao gotovo nestvarno iz naše današnje pozicije. Njihova djela su puno veća i značajnija nego što mi danas imamo tu priliku raditi. Autor nekolicine strateških i izuzetno važnih objekata realiziranih izvan granica bivše Jugoslavije, Ivan Strauss je i na ovim prostorima ostavio cijeli niz najznačajnijih građevina arhitekture modernizma. Jednog sarajevskog autora koji je zapravo bio svačiji, svjetski, kad se kaže sarajevski, to je bonus za Sarajevo, a on je bio mnogo, mnogo više i šire i sve obuhvatnije. Umjetnik koji je svojim radom zadužio i one koji tek dolaze, veliki graditelj, dobitnik gotovo svih najznačajnijih nagrada i priznanja bivše i ove države, poput 6. aprilske nagrade, ali i priznanja borbe i nagrade 27. juli, akademik Ivan Strauss, sahranjen je danas na Sarajevskom gradskom groblju Bare. Na samom kraju pogledajte i prognozu vremena. Sutra se u našoj zemlji očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Nešto više oblaka očekuje se u centralnim i istočnim područjima. Jutarnja temperatura od 10 do 16, na jugu od 17 do 21. Najviša dnevna od 24 do 30, na jugu od 29 do 32 stepena. U četvrtak i petak malo do umjereno oblačno vrijeme. Tokom dana nestabilno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Toliko za danas. Hvala na pažnji i doviđenja.